Dobro vam večer u Dnevniku UD, poštovani gledaoci. Gost večerašnjeg izdanja je Miro Lazović, potpredsjednik SDP-a BiH. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Vijest dana definitivno, gospodine Lazoviću, velika afera koja potresa od danas Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Državno tužilaštvo formiralo predmet o djelovanju hrvatskih diplomata i obavještajaca u Bosni i Hercegovini. Govorimo o tome tokom cijelog dana. Riječ je o navodnom vrbovanju pripadnika selefijskog pokreta za naoružanje u Bosni i Hercegovini i to upravo od hrvatskih obavještajaca i diplomata. Čuli smo tokom dana razne reakcije kako od političkih aktera u Hrvatskoj, tako i ovdje u Bosni i Hercegovini. Oprečne su definitivno. Kako vi gledate cijelu ovu priču? Ima li neku pozadinu? Pa teško je sad utvrditi da li ima neku pozadinu, ali s obzirom da je Ministarstvo odbrane izašlo sa zvaničnim podacima, činim sigurnosti, se, sigurnosti i da se čak pominju neka imena, govori o ozbiljnosti tog poteza. Siguran sam da će ova današnja top tema narednih dana okupirati i medije i političku javnost i Hrvatske i Bosne i Hercegovine, pa i u regionu, jer to nije zaista pitanje preko kojeg se može tek olako preći. Reakcije koje danas dolaze iz Hrvatske govore o tome da je to izmišljena formulacija, da to nije tačno, ali s obzirom da je tužilaštvo već formiralo predmet, dakle postoje neke naznake, inače ga ne bi formiralo. I to sve treba u jednoj proceduri da se ispita. Ja ne bi sad prejudicirao stvari, ali podsjećam gledaoce da u kontinuitetu, u proteklom periodu iz Hrvatske su dolazile neke neprimjerene, da tako kaže, i neprovjerene izjave o tome da u Bosni i Hercegovini postoji ogroman broj selefija, odnosno ljudi koji su sa sirijskog ratišta, ljudi koji su opasnost za bezbjednost unutar Bosne i Hercegovine, odnose u regionu. I u tom kontekstu ova današnja tema može asocirati da je to jedan niz, da tako kažem, tih poteza koji je u ovom proteklom periodu opterećivao odnose između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ali očekujem da će se u jednoj redovnoj proceduri razjasniti da li ima tu zaista istine ili ne, ali u svakom slučaju ne bi trebalo da to dovede do daljnjeg usložnjavanja odnosa između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. A odnosi su već definitivno poljuljani već unazad neko vrijeme. Plenković danas u Neumu kaže Hrvatska je prijatelj Bosni i Hercegovini. Je li Hrvatska prijatelj Bosni i Hercegovini? Jeste, sigurno. I Hrvatska je jedna od najznačajnijih zemalja Bosni i Hercegovini i sigurno da od odnosa između Bosne i Hercegovine i Hrvatske zavisi i odnosi u regionu. Tu svakako podrazumijem i odnose sa Srbijom, ali Hrvatska je članica Evropske unije i ono što Hrvatska treba činiti prema Bosni i Hercegovini to je da olakša put Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, a ne da ga usložnjava kao što smo imali u proteklih mjeseci čuti i vidjeti u Evropskom parlamentu da su podnošenjem raznih deklaracija i rezolucija pokušavali ucati na unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini. Dakle, Hrvatska treba da kao članica Evropske unije na bazi principa i standarda Evropske unije pomogne Bosni i Hercegovini, a ne da usložnjava unutrašnje odnose u Bosni. Još jedan predmet koji je formiran od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine je onaj o okupljanju pripadnika ravnogorskog četničkog pokreta u Višegradu. Delegati u Domu naroda osudili su ovaj čin, nisu to učinili delegati iz reda SNSD-a, SDS-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Jeste do duše Dragan Čović naknadno na svom profilu na društvenim mrežama osudio taj čin, međutim, oštre reakcije političara neće biti dovoljne. Smatrate li da postoji dovoljno spremnosti da se stane u kraj ovakvim i sličnim organizacijama? Mislim da ne postoji dovoljno spremnosti ni unutar Bosne i Hercegovine, ni u regionu, prije svega u Srbiji, da se stane u kraju ovakvim organizacijama. Svake godine se okupljanje ravnogorskog četničkog pokreta dešava u Višegradu i to podsjeća na jednu tradiciju koja traje stotinama godina. Od još 19. vijeka i načrtanja Ilije Garašana pa 41. Znači, im se Stevan Moljević je napisao homogenu Srbiju, jedan projekat koji je preuzeo
Draža sa svojim jedinicama i na neki način taj projekat se i dalje provlači. Na kraju rezultati tog projekta i posljedice tog projekta imali smo 92. 95. godine, a čitava ta dimenzija govori o tome da projekat Velike Srbije podrazumijeva stvaranje etničke čiste Velike Srbije na prostorima gdje žive Srbi. I to je taj projekat koji se provlači 200. godina u vremenu kada u 21. vijeku ukidaju se granice u Evropi, kada se na neki način ekonomski povezuje svijet, kada se ljudi putem interneta umrežuju u čitavom svijetu, Srbija i sa ravnogorskim četničkim pokretom i tom ideologijom koja je još uvijek prisutna, govori da je ona ostala u 19. vijeku na nekim ideološkim matricama, zločinačkim matricama, fašističkim matricama ravnogorskog četničkog pokreta i pjesmama koje smo mogli čuti u Višegradu, što je zaista nonsens. Zabrinjava da nema reakcija od političkih struktura ni iz Republike Srpske ni iz Srbije. Što mislite zašto je to tako? Ne mogu ništa promijeniti, pa prosto ne žele da se oglašavaju, odnosno da malo konkretnije krenu? Pa ja mislim da nekakvu akciju ili nešto drugo posrijedi. Ja se bojim da ogroman broj političkih struktura koristi te nevladne, kako ih zovu, organizacije ili sa četničkim prefiksom, za instrumentalizaciju i realizaciju nekih svojih ciljeva itd. I pokušaj homogenizacije glasača. Ali ako je to istina, onda je zaista srbijansko društvo, pa i Srbi kao narod u jednoj teškoj poziciji. Jer na bazi te ideologije Srbija i srbijanski narod su stalno gubitnici. Ako oni misle da sa podilaženjem ravnogorskom četničkom pokretu i drugih 16 organizacija koje su registrovane u Republici Srpskoj mogu nešto dobiti, pa onda neka dodiki ovi koji putuju po Briselu povedu onoga guslara, pa nek čelnicima Brisela demonstriraju tu politiku, pa da vidimo kako će proći. Dakle, što prije se oslobode te ideologije i distanciraju se od takvih organizacija, bit će bolje svima, a pogotovo srpskom narodu. Da, što prije bit će bolje svima, međutim, kako ste rekli, spremnosti, nažalost, još uvijek nema. Vrlo često se govori o podjelama unutar Bosne i Hercegovine. Malo često, evo, spomenuli Evropski parlament, pa i u Hrvatskom saboru se nekako govorilo o federalizaciji, ovdje kako je neophodno mijenjati kompletno uređenje Bosne i Hercegovine. Čini se nekako, ne znam da li se slažete sa mnom, da je Bosna i Hercegovina danas mnogo slabija od svojih neprijatelja, kako vanjskih, tako i onih unutrašnjih. Koliko bi snage koje zagovaraju podjele mogle da budu oslabljene ulaskom Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, odnosno makar približavanjem? Pa sigurno da će biti oslabljene. Ja sam uvijek bio optimista i 92. kada je Bosna i Hercegovina napadnuta i kada je izvršena agresija. Znao sam da Bosna i Hercegovina će opstati kao država, tako sam i danas optimista, bez obzira što se Bosna i Hercegovina suočava sa svojim unutrašnjim i vanjskim protivnicima i jednim neprincipijelnim politikama koji pokušavaju realizirati ciljeve iz rata, ali sada političkim sredstvima. I ja očekujem da će u ovom procesu približavanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji i prihvatanje tih principa i standarda te politike, problematične politike, otpadati jedna po jedna i da će Bosna i Hercegovina krenuti na put prosperiteta, bez obzira što to značilo, to je spor put, ali u jednom evolutivnom procesu siguran sam da Bosna i Hercegovina će nadvladati svoje unutrašnje i vanjske protivnike, ili na kraju krajeva čitav ovaj proces koji je zahvatio region govori o tome da je on usmjeren prema evropskim integracijama. Tim prije, taj put će se ubrzati onog trenutka kada se riješi pitanje Kosova. Ono će se morati riješiti za par mjeseci. Mislim da pravilnim rješavanjem pitanja Kosova otpašće i neke sjene koje još uvijek lebde nad Bosnom i Hercegovinom, koje bude neke sumnje, strahove itd. Za evropske integracije, za evropski put Bosne i Hercegovine, svi su politički lideri, barem tako kažu. Za NATO put pak nisu. Vrlo otvoreno pojedinci govore kako ne žele Bosnu i Hercegovinu vidjeti u NATO savezu. Ko može i kako presjeći tu odluku u bilo kojem smislu? Dokle sad možemo ići sa uslovljavanjima? Da li će se priznati NATO put, odnosno hoćemo li uopšte krenuti tim putem pa će se u tom smislu formirati vlast u Bosni i Hercegovini? Ma nema drugog puta Bosni i Hercegovina i Srbiji, jel, bez puta u Evropsku uniju pa i u NATO strukture. Mislim da će se rješavanje pitanja Kosova to ubrzati na način da će i Srbija povući poteze koji će ići ka euroatlantskim integracijama. Na kraju svake godine, gotovo svake godine u Srbiji na
Pasuljanskim livadama, tako se zove jedan vojni poligon, organiziraju se zajedničke vojne vježbe sa NATO strukturama. I to je od 99. čini mi se ili 2000. godine u sadejstvu sa NATO strukturama organiziraju se te mreže, te aktivnosti. Dakle, Srbija igra jednu sad još uvijek dvostruku igru na način da pokušava približavanjem sa Rusijom dobiti neku podršku za pitanje Kosova, ali očekujem da će se ovi naredni mjeseci to morati Vučić riješiti, jer je svima jasno da je Kosovo nezavisna država. Rješavanjem tog pitanja, ja vjerujem da će se unutar Bosne i Hercegovine splasnuti, da će spasnuti te tenzije koje blokiraju bosansko-hercegovački put ka NATO. Na kraju Dodik stalno govori da će onog trenutka kada Srbija povuče neki pozitivan potez prema NATO, to učiniti unutar Bosne i Hercegovine, odnosno da on prati Vučića i Srbiju. Više pratimo Srbiju nego unutrašnje pitanje tako, i ono što se čini, što se dešava u našoj državi. Dobro, prije samih evropskih integracija definitivno se moramo pozabaviti unutrašnjim pitanjima i problemima u Bosni i Hercegovini. Pet mjeseci nakon izbora i dalje pričamo o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini. Nije to prvi put. Gospodine Lazoviću, zašto BiH blok nije ušao u vlast? Pa to je pravo pitanje, ali trebali smo ga postaviti i razmišljati o njemu još u novembru mjesecu, kada je BiH blok iz jedne ofanzivne uloge koju je tada imao, ne znam iz kojih razloga, prešao u defanzivnu poziciju. BiH blok je jedan nukleus jedne dobre, da tako kažem, političke alternative koja treba da se pojavi u Bosni i Hercegovini na način da se okupe te građanske, evo da ih pod uslovom, po znacima navoda, tako nazovem, te političke partije i da na neki način na građanskim principima puni ljudskih sloboda i prava pokušavaju pisati jednu novu Bosnu i Hercegovinu, jednu novu politiku. Međutim, gdje je zapelo tu u toj takvoj ideji? Ja mislim da nije bilo u startu dovoljno vizije, dovoljno odgovornosti, dovoljno spremnosti da se pronikne u procese u koje Bosna i Hercegovina ulazi. BiH blok je po meni propustio jednu zaista veliku šansu u startu da kao najjači politički subjekt kreira određene principe na koje bi pozvao sve druge političke partije na okup. Ukoliko se prihvate te principe, BiH blok bi dakle bio tu koji bi vukao te poteze. Ukoliko se ne prihvate, BiH blok ostaje u opoziciji. A u svakom slučaju, BiH blok je u prednosti jer procesi koji prate Bosnu i Hercegovinu, evropski procesi, Brisel, briselska legislativa, briselsko zakonodavstvo je na strani građanskih opcija. Dakle, ono što očekuje Bosnu i Hercegovinu, to je BiH blok trebao da nosi u političkom smislu. Ali su se ipak povukli. Povukli se, meni je to bilo neshvatljivo. I unutar samog SDP-a su bila vrlo podijeljena mišljenja, podijeljeni stavovi. Neki su bili za ulazak, neki strogo protiv toga. Je li ta priča o ulasku SDP-a u vlast na državnom i federalnom nivou definitivno završena ili još uvijek ima prostora? Bakir Izetbegović je, čini mi se jučer, nakon sastanka sa HDZ-om i SNSD-om, rekao kako su vrata i dalje širom otvorena i da ima mjesta za kompletan BiH blok. Pa ja mislim da je odlukom glavnog odbora prije 10 dana, 15, SDP stavio tačku na formiranje federalne i državne vlasti i učešće SDP-a u toj vlasti. Ja ne znam šta će se desiti sad u subotu na sjednici glavnog odbora, jer je Tuzlanska kantonalna organizacija pokrenula jedno pitanje da se preispita pozicija SDP-a u Tuzli, da se dozvoli Tuzli da Tuzlanskom SDP-u kao pobjedničkoj stranki da kreira vlast. Vidjet ćemo šta će se desiti. Ali u svakom slučaju ne očekujem ja od strane organa SDP-a da će na neki način revidirati svoju ulogu o tome da bi SDP mogao sam, odnosno kao dio bloka, učestvovati u formiranju federalne državne vlasti. Ne vidim te snage koje bi mogle unutar SDP-a prevladati da bi ta odluka bila donešena. Što mislite, hoće li eventualno Demokratska fronta biti partner SDA u vlasti na federalnom i državnom nivou? Oni su na sjednici predsjedništva te stranke prije neki dan oformili radno tijelo koje će sastavljati mišljenja o eventualnom ulasku, odnosno pozitivnim i negativnim stranama ulaska u vlast. Vjerojatno ste razgovarali sa kolegama evo, iz Demokratske fronte. Šta oni kažu? Pa, ja moram reći da je Željko Komšić izbore za člana predsjedništva dobio na državničkoj politici. Na politici koja je
bila usmjerena prema Bosni i Hercegovini kao državi i tu je on dobio ogroman broj glasova. I Željko Komšić je nastavio i unutar DF-a, pa čak i unutar BH bloka davati određene izjave, pa i upozorenja svojim partijskim partnerima, jeli, i SDP-u i našoj stranci, da bi trebalo voditi računa o državi, bez obzira što neki smatraju da je to, jeli, jedan potez koji, ili izjave koje nisu, da su one, kako bi rekao, više usmjerene na strašenje, jeli, nego na stvarnu realnost. Ali mislim da DF i Željko Komšić su ovom zadnjom odlukom na tragu te, dakle, njegove politike, i ta grupa koja treba da napravi određene principe kao osnovu za razgovor sa drugim političkim strankama, ja vjerujem da će ponovo protežirati, jel, te državničke teme i neka pitanja koja očekuju Bosnu i Hercegovinu u ovom procesu, od izbornog zakona, NATO puta, ne znam sad sve šta će on tu staviti, i vjerojatno još nekih zakona. I očekujem da će na bazi tih principa, ukoliko se budu prihvatilo od strane političkih stranaka kojima će biti ponuđeni, da DF će onda ulaziti u strukture vlasti. Šta će onda biti sa BiH blokom? Pa, hoće li opstati kao politička opcija? DF je rekao da, što se tiče Sarajevskog kantona, jel, te vlade, da će ostati dalje tu kao politička podrška, ali u Bosni i Hercegovini je to danas sve, kako bi rekao, turbulentno, tako da je teško predvidjeti što će se dešavati u narednom periodu. BH blok je, po meni, upravo i zbog Sarajevske vlade treba ući u strukture vlasti na federalnom i državnom nivou, jer bi je tako prije sačuvali. Inače, Sarajevska vlada, ukoliko se bude napravila vlast na federalnom i državnom nivou od strane etničkih stranaka, bit će pod stalnim pritiskom, stalnim ucinama, stalnim problemima, i teško će se, kako bi rekao, teško će biti efikasna u jednoj takvoj političkoj atmosferi. Dakle, i tu je napravljena, po meni, jedna greška. Šta je sa pričom o eventualnom ujedinjenju SDP-a i DF-a? Pa, to je pitanje koje traje već, evo, godinama, da tako kažem, od kongresa SDP-a, kada je, to je kongresna odluka da se ide na ujedinjenje sa DF-om. Činim se da je to i kongresna odluka DF-a. Prošle godine je DF ponudio neke principe oko ujedinjenja. Zadnje izjave koje dolaze od strane DF-a i lidera Željka Komšića to potenciraju. I mislim da BH blok, dok se ne riješi pitanje odnosa između DF-a i SDP-a, odnosno dok se ne ujedini, bit ću potpuno otvoren, teško se može napraviti jedan stabilan blok. Dakle, ovdje je ideja socijaldemokratije fragmentirana. Moram reći da je... Ali je propala nekako ta ideja i pred same izbore. Ona ne može propasti. To je jedna integrirajuća ideja koja je sada na neki način oslabljena. Ima dosta ideološkog lutanja kod SDP-a i kod DF-a u nekim vizijama Bosne i Hercegovine. Ali to je ideja koja je potrebna BiH društvu. To je ideja koja je potrebna svakom Bosancu i Hercegovcu, jer ona spaja, ona ujedinje. Ona je most između i građanskog i nacionalnog pitanja. Ona je most između vjerskog i sekularnog pitanja. Ali šta ta takva ideja, evo, sve i da dođe do njene realizacije, može da uradi ukoliko je u opoziciji? Teško. Zato i stalno govorim o tome da taj BH blok, jel, ne govorim o samostalnom SDP-u, da ulazku u vlast, nego BH blok kao jak politički subjekt treba je preuzeti odgovornost za ove procese. Na kraju DF je 2014. godine, jel, napravio odličan rezultat, a on je u suštini jedan rukavac koji se odvojio od svoje matice i koji je snažno povukao 2014. godine, ali po prirodi stvari treba se vratiti SDP, odnosno sa SDP, DF u SDP, odnosno ujedinice u jednu jaku socijaldemokratsku partiju, i onda sa te pozicije pozivati druge političke stranke u BH blok. Što se tiče naše stranke, ona je jedna ideološki drugačije profilirana politička partija, socijalno-liberalna, i ona je uvijek poželjan koalicioni partner za SDP, odnosno za ujedinjenu ljevicu, a pod ujedinjenu ljevicom podrazumijeva ove partije socijaldemokratske orijentacije. I mislim da je to prioritet sad SDP-u i DF-u da rade na procesu ujedinjenja, kako bi 2022. godine mogli formirati jedan stabilan politički blok, a da socijaldemokratija bude nosioc tog procesa. Dobro, evo, za sad, barem u nekom narednom periodu, SDP djeluje iz opozicije. Kratko, gospodine Lazoviću, za kraj, šta bi to moglo da znači za ovu stranku u budućnosti i generalno za opstanak SDP-a BiH? Ma, SDP će ostati, bez obzira bio opozicija ili vlast. Teško je sad reći ko je u pravu. Svaki je potez rizičan, jel, i ostati u opoziciji ili ući u vlast. Ali moje iskustvo govori o tome da se ulaskom u vlast može
bolje etablirati socijaldemokratija, pogotovo u ovom vremenu, jer Bosna i Hercegovina je složena država. Ako neko misli da će nacionalne stranke nestati same po sebi, taj se vara. Dakle, treba ući na teren i sa jakom idejom, naše ideje su jače od etničkih ideja, dobiti glasače na jasnim politikama, jasnoj viziji prema državi Bosne i Hercegovine, odgovornoj politici, sposobnim kadrovima, i to su neke stvari koje BH blok, odnosno i SDP, trebao imati u vidu. Sve drugo je sa rezervne klupe teško očekivati da se mogu zaustaviti negativni procesi sa kojima će Bosna i Hercegovina biti suočena. Oni koji govore da se može država graditi iz opozicije, teško. Jer ako neko ima vlast i većinsku vlast, čak i negativni zakon će lakše kritikovati provoći. Možete, ali teško da možete djelovati. Gospodine Lazoviću, hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste govorili za Dnevnik D Federalne televizije. Pratimo svakako i odluke glavnog odbora SDP-a u subotu. Hvala vam. Cijenjeni gledaoci, u Dnevniku D je toliko. Hvala što ste bili s nama. Vidimo se idućeg četvrtka. Doviđenja.